Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen suočava se sa zahtjevima za ostavku nakon odluke Brisela da uvede sankcije penzionisanom pukovniku švajcarskog generalštaba Jacques Bodu. Ovu inicijativu javno je pokrenuo Armando Mema, član finske nacionalne konzervativne stranke Savez slobode, u objavi na društvenoj mreži X. Meme je sankcije okarakterisao kao nezakonite i politički motivisane, tvrdeći da one narušavaju osnovne principe na kojima počiva Evropska unija. Prema njegovim rečima, ovakvi potezi otkrivaju pravo lice Evropske unije i predstavljaju grubo kršenje vladavine prava i unutar evropskih konvencija. Sankcije protiv Žaka Boda su nezakonite, one otkrivaju pravo lice Evropske unije, čistu diktaturu. Zahtevamo trenutnu ostavku Ursule von der Leyen zbog njene svakodnevne okrutnosti prema građanima Evropske unije, naveo je Mema. Zapratite kanal Info 1.